благодатью Твою. Господи, помилуй. Измоливши савдан, савршен, свет, мирен и безгрешен, сами себе един други, сав живот свой Христу Богу предаймо. I ove godine, Gospodnje, slaveći preslavno ovaploćenje Sina Božijega, Gospoda našega Isusa Hrista, jedinog novog pod suncem, svi hitamo ka hramu Božijem, da se saberemo oko Bogomladenca, prečiste Bogomatere i uvek Djeve Marije i pravednoga Josifa. To činimo da bi se naše duše zagrejale rečima Svetoga Evanđelja o istinitom događaju očovečenja i rođenja Spasitelja našega Bogočoveka Isusa Hrista, kada su njemu, Bogomladencu, klicala nebesa i zemlja. Slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima blagovoljenje. O tom jedinstvenom i preslavnom događaju u istoriji i u svima svetovima naš sveti crkveni pesnik slavoslovi. Prašni Adam najpre pričesnik blagodatnog nadahnuća beše, pa lukavstvom zmijinim podanik propasti posta, no znamo da se radi njega reč saobrazi ljudima. Djevo, ti pređe granice smrtnih bića, rodivši prevečnu reč, koja izvole da prođe kroz tebe zapečaćeni kivot, one sagorivi kivote i kupino. Ti, Bog mira, posla nam angela velikoga saveta Tvojega da nas miroše i k svetlosti bogopoznanja nas upućuje. Gde se mnogo razbuja greh, ti pruži neopisivu blagodat, pa svi posta smo naslednici višnje svetlosti. Svojoj duhovnoj deci, našem i danas mnogostradalnom srpskom narodu u otačbini i rasejanju, mi njegovi duhovni pastiri želimo da se blagočestive misli i osjećanja i ovoga Božića obilno i trajno usele u nas i da se sav naš život zbiva u Bogu sa svima svetima. Tako dakle da hodimo i pred licem Svetoga Save i svih srpskih svetitelja i prosvetitelja naše svete autokefalne srpske crkve. Glavno je brinuti o tome kako ćemo živjeti, e da bismo i sve naše svete pretke mi imali na svojoj strani na Hristovom pravednom sudu. E da bi nas oni priznali za svoje sledbenike, eto nam svete dužnosti našeg postojanja. Draga naša duhovna čeda, učinimo sve što do nas stoji, da višak naših svakovrsnih dobara bude na popunjavanje manjka kod onih naših bližnjih koji se nuždavaju u pomoći svih vrsta, a najviše u našem bratoljublju. Božanstveni Maksim ispovednik nas tako i poučava. Nastojimo da trezvenoumnim promišljanjem ujednačimo neravnomernost prirode i onim čime obilujemo, dopunimo nedostatke jedni drugih. To je ugodno ovaploćenom Sinu Božijem koji se poistovetio sa najmanjima i najsiromašnijima. Zato ko njima čini, njemu čini. Zar Bogomladenac nije došao pre svega da nahrani sva usta i da uteši sva naša srca? Ako se već Hristos radi nas ovaplotio i postao Bogomladenac, umro i vaskrsao, zar sva naša delatnost u svetu kao odgovor i uzdar je njemu ne bi trebalo da nas krasi i čini ugodnima Bogu? Svima nam je za to potrebno smirenje i svest da smo mi saradnici Božiji i ukrasitelji crkve. Ako sav svet leži u zlu strasti i grehova, a stvarno leži, onda ni jedan čovjek da ne uzima učešća u njemu, to jest u delima tame. Na nebeski poredak stvari zavetovali smo se mi hrišćani, a ne na poredak bez Božjih nebesa i uprkos nebesima. U skladu sa jednom pronicljivom reči, u vezi sa temom slobode, recimo da smo mi slobodni onoliko koliko smo slobodni od greha i tek kao takvi slobodni smo za bogoopštenje. Sa toga stajališta polazeći i pokajanjem i smirenjem se utvrđujući,
mi ćemo moći da uzrastamo i u Božijim vrlinama. Moći ćemo da Duhom Svetim poprimimo crte Hristovog lika kroz stvorenje bogougodnih dela. Tako ćemo plodove vrlina ubirati sa Gospoda Isusa Hrista kao drveta života našega, postavljenoga usred crkve kao raja sladosti, pa se njime hraniti i u vremenu i u večnosti. Glavna poruka i ovogodišnjega Božića treba da glasi da pravoslavnu veru treba čuvati i sačuvati po svaku cenu. A naše pravoslavno crkveno otkrivenje i sveto predanje nas uče da je bogougodno ispovedati veru u ovaploćenoga Sina i Logosa Božijega, Hrista Bogočoveka, i zajedno sa tim veru u Presvetu Trojicu. To daje videlo našem hodu po tami ovoga sveta ogrezlog u grehu. Od te crkvene vere zavisi naše poimanje i usvajanje svetlog lika Gospodnjeg, savršene mere svih stvari, Isusa Hrista, spasa našega, u kojem uzrastamo i čijem se slavnom drugom dolasku nadamo. Od celovitosti crkvene vere pravoslavne konačno zavisi i opstanak celokupne tvorevine. Tako onda iz te pravoslavne vere proishodi i mogućnost našeg najpotpunijih bogoopštenja i bogopričasnije u središtu našeg postojanja, u svetoj liturgiji. Kroz nju naša pravoslavna crkva živi i najpotpunije svedoči o našoj zajednici sa Bogomladencem Hristom. Naša sveta dužnost jeste da nosimo krst istorijskih događaja i iskušenja u svim pomesnim crkvama kao zajedničkim, ali je sveta dužnost i obaveza i svih pomesnih pravoslavnih crkava da jedna drugu poštuje i uvažava. Dakle, poslenike u vinogradu Gospodnjem, makoliko oni bili zaslužni, treba podsjećati da se ništa ne čini bez slogi i jedinstva sa svima ostalima, ništa na silu da se ne bi cepala Hristova nerukotvorena riza, odnosno da se ne bi skrnavio u nama lik Bogomladenca Hrista. Svuda, dakle, da važi pravilo lečenja sebe i drugih na blag, istiniti svetotački način. U našem ovogodišnjem božićnom obraćanju upućenom našoj vernoj svetosavskoj deci podsjećamo da ne smemo zaboraviti našu staru Srbiju, Kosovo i Metohiju. Prema toj svetinji treba da se ophodimo kao prema srpskoj zavetnoj misli, reči i nasleđu, neodvojivim od našeg narodnog bića, jer upravo su o tome svojom krvlju svedočili horovi srpskih mučenika i novomučenika svih vekova. Danas na Božić najsvečanije pomenimo kosovske, jasenovačke, donjogradinske i mučenike sa svih ostalih stratišta. Mi im se za pomoć molimo da i sami lično ispovedimo svoju crkvenu pravoslavnu veru u Bogomladenca Hrista do samoga kraja, ne bojeći se da o njima svedočimo pred svima. Životni problemi čoveka naše današnjice, a izgleda i budućnosti, često nas obeshrabruju pa i iznenađuju. I naš srpski čovek danas kao da je odlučio da činjenjem čedomorstva doprinese da se na strašnom Božijem sudu čovečanstvo pojavi podeljeno, tako da jedan deo po brojnosti ubijene dece preovlada nad brojem drugoga dela dece koje su se rodila i dobila priliku da žive. Kako sa tom činjenicom izići pred Bogomladenca Hrista, pred njegovu Bogomater, Prisnu Djevu Mariju i pred sve svete, najbolnije od svih naših pitanja sada i ovde? Očigledno da postoji spremnost ustrojitelja novoga sveta da nam iz naših ruku istrgnu naš osveštani život u svakom pogledu, pa i u pogledu samih polova i hrišćanskog braka, i da nas uvedu tamo kamo ljudska misao i reč, delo i ljudska noga do sada nisu kročili. Ipak i o tome postoji reč ohrabrenja Bogomladenca Hrista. Kakva je korist čoveku ako sav svet zadobije, a duši svojoj naudi? Jedna duša koja se kaje i spasava pretežnija je od celoga sveta. Dovodeći u organsku vezu praznovanje Božića i bogojavljenja, kao što to sa pravom čine naši ikonografi i freskopisi, recimo i mi u zaključnoj reči naše božićne poslanice ovo.
Spasitelj naš, Gospod Isus Hristos, je zakoračio ovaj svet, onako kako je u drevnosti zakoračio u Jordan. Tada dok je Jovan polagao svoju ruku na njega, sav greh je pobegao od njega poput vode reke Jordana. To isto se dešavalo dok su apostoli, episkopi i sveštenici kroz vekove polagali svoje dlanove na glave svih nas ljudi koje su oni krštavali i na put oboženja izvodili. Blagodatni oganj od koga trepere heruvimi i mi smo primili u svetoj tajni krštenja u toj banji ponovnoga rođenja u Hristu vodom i duhom. Tako smo mi postali lučenosci vere u Sina Božjega i Bogomladenca Hrista, dobivši po daru i mogućnost da sa njim i večno carujemo. Zato je veoma važno kako ćemo mi živjeti i celokupno naše potomstvo i na čemu će ono graditi dom svoga sveukupnog hrišćanskog postojanja. Da li na vodi, pesku, slami ili na Hristu, krajougaonom kamenu crkve i doma Boga i Oca našega koji je na nebesima, jer sva naša dela će na kraju biti ispitana ognjem blagodati Božije. Samo blagodatnim ognjem proverena dela, uključujući sve ljude lično, pokazat će i dela i nas opravdanima ili osuđenima. Pokazat će sve nas ljude kao pravu ili odmetnutu decu Boga i Oca, braću jedinorodnoga Sina i Bogomladenca i sasude Gospoda Duha Svetoga. Da li će i nas pokazati kao verne poklonike Trojice jednosušne i ravnomoćne, sapoštovane i saproslavljene? Mi, sabrani oko Bogomladenca u pećini Vitlejemskoj, također želimo da se nađemo u očevom naručju. Neka bi zato i sve naše domove zagrevala i u Duhu Svetom veselila nebozemna himna Bogomladenca, slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Mir Boži, Hristo se rodi. Dano u Patrijaršiji Srpskoj u Beogradu o Božiću 2019. godine, vaši molitvenici pred Bogomladencem Hristom, arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Karlovački i patrijar Srpski Irinej sa svim otačastvenim arhijerejima Srpske pravoslavne crkve u zemlji i rasejanju. Rođenje Gospoda našeg Isusa Hrista i da ono što je darovao rodu ljudskom došao u svoj svijet, a to je Carstvo nebesko, to je večni život. I on je deo Carstva nebeskoga ostavio ovdje na zemlji, to je Crkva Božija u koju se mi učlanjujemo svaki svojim krštenjem. A Gospod naš Isus Hristos je glava crkve i on njome upravlja, on ju rukovodi i svi njegovi članovi, delovi njegovog tela, prate njega, onu njegovu putanju, onu njegovu stazu, čuvajući veru pravoslavnu, odnosno veru ispravnu Gospoda našeg Isusa Hrista. Kao su to i onaj koji ide tim putem, onda zadobija Carstvo nebesko, večni život. Tako su naši predsi, draga braća i sestre, činili. Tako su i oni u Starome Zavetu, pravednici, činili očekujući dolazak Gospoda našeg Isusa Hrista. I time su i bili hrišćani pre dolazka Gospoda našeg Isusa Hrista. A mi opet, i zabirajući njega kao sebi put, istinu i život, idemo tim putem i taj put je, kao što rekao, ide ka Carstvu nebesko, večnom životu. To su naši preci znali, draga braće i sestre, mnogo teškim istorijskim prilikama i neprilikama čuvali veru ispravnu Gospoda našeg Isusa Hrista, nisu se priklonili ni zapadu opet, a opet ni onom i pored pet vekovnog grobstva nisu pokleknuli da se odreknu Hrista. I tako su sačuvali veru
i nama je predali. Tako smo i mi dužni, draga braćo i sestre, da sačuvamo našu veru i da je predamo našim pokolenjima koja dođu iza nas. To je ta nit koja veže nas sa ocima crkve, sa apostolima, do gospoda našeg Isusa Hrista, a mi treba to da predamo, da ta se vera sačuva do drugog dolaska gospoda našeg Isusa Hrista. Naša je crkva bila uvek u iskušenjima, u stradanjima. Ovih dana smo svedoci tog velikog stradanja i velikog iskušenja jednog dela naše crkve, a to je u Crnoj Gori, da to treba da uvek se imamo u molitvama tu našu braću i sestru u Crnoj Gori, da ono svedočanstvo kojim oni svedoče su veru, da to istraju i time da se nastavi taj kontinuitet koji smo nasledili od naših predaka. Zato da ga braću i sestre kažem, treba da ih imamo svakodnevno u molitvi i to našu podršku njima treba i vidljivo da pokažemo i to ćemo ako Bog da sada 10. januara, to je u petak, iz ovog svetoga hrama da krene molitvom kroz grad Vranje u 6 sati, 18 časova posle podne. To bi bilo dobro u što većem broju da se odazovemo i da dođemo i tako svojim vidljivim prisustvom pokažemo naše jedinstvo, naše crkve i da mi osjećamo muku i nevolju svakoga našega člana crkve, bilo gde da se on nalazi, bilo da je u Crnoj Gori, bilo da je na Kosovu i Metohiji, bilo drugde da je, da mi se osjećamo sa njim. Zato kažem, treba tu svoju veru da pokažemo i ljubavlju prema bližnjima svojima. Zato kažem, pozivam da u petak u 18 časova, u što većem broju da se okupimo i da litijski podržimo našu braću i sestre. Tako da neka vam bude svetan i blagosloven praznik, da svemilosti Gospod koji je rad našeg spasenja došao i ovoplotio se i našim precima davao snagu i silu i moć da izdrže u svim mukama i nevoljama. Mi imamo tolike pomoćnike i svetitelje na ovim prostorima i ove godine obeležavamo jednog od najvećih svetitelja i najstarijih svetitelja naše crkve, a to je prepodobni Prohor Pčinjski. Ove godine obeležavamo 950 godina manastira svetoga Prohora Pčinjskoga, tako da ćemo imati veliki razni programa, ali bi bilo dobro da se svi uključimo zbog značaja našega manastira svetoga Prohora Pčinjskoga. Sveti arhijerejski sabor verovatno će biti otvoren ove godine u maju, redovno zasedaju u maju u Svetome Prohoru. Zato kaže, to je veliki blagoslov, velika čast, ali također i velika odgovornost i treba da se potrudimo da svojim životima, svojim istrajnošću na onoj veri koju je Sveti Prohor utemeljio na ovim prostorima, a posle Sveti Sava učvrstio, da tu veru čuvamo i da tu veru živimo i da se pridružimo njima u Carstvu Nebeskome. Amin Bože. Hristos se rodi.
Predstavljena sam što se baš kod mene pao Novčić. Želim svim vernicima srećan Božić. Ovaj praznik obožavamo u porodici, uz veselje, radosti. Najviše volimo ovaj praznik. Najradosniji posle Uskrsa ovaj praznik. Pa u krugu porodice. Prvo u crkva, naravno. Onda kući. Pa onda kod najbližih. Ili kod roditelja, ili oni kod nas. Ko kako vole, ali svakako u krugu porodice sa decom i neradno, porodično. Pa eto praznik radosti, radostan dan svima nama da donese zdravlje, sreće u krugu porodice i tako. Mir Božji, Hristos se rodi, želim srećan Božić svim vernicima koji danas slave. Želim pre svega da imaju zdravlje, sreću, mir u porodici i svuda gde god budu.